I ove godine naselje Mokri Dolovi organizuje humanitarni turnir u basketu 3x3 koji će se održati 2. i 4. avgusta za uzrast do 15 godina za djevojčice i dječake kao i za seniore. Sva sredstva prikupljena na turniru bit će preusmjerena za liječenje naše sugrađanke Dunje Rudović. Ovog vikenda u Mokrim Dolovima počinje humanitarni turnir 3x3. Održat će se u petak 2. avgusta i 4. avgusta također. To je dva dana humanitarnog turnira u basketu. Održava se po principu 3 plus 1. Kotizacija za ekipu se plaća 40 konvertibilnih maraka. 10., 11. i 12. avgusta održava se humanitarni turnir u fudbalu. Isto je po principu 3 plus 1. 40 maraka je kotizacija također i za fudbalski turnir. Sva sredstva koja budu prikupljena na ovom turniru idu za liječenje djevojčice Dunje Rudović iz naselja Mokri Dolovi. Mokri Dolovi su po ko zna koji put pokazali da su malo naselje velikog srca, a Trebinjci, podržavši ovu akciju, pokazali su humanost na djelu. Za sada ima prijavljenih 60 ekipa, još danas traju prijave.